Prva knjiga dnevnika, poglavlje 11. David, jednodušno pomazan za cara, osvaja Sion i nastanjuje se u njemu njegovi junaci. Sion je zapravo Salem, to jest današnji Jerusalem, je odande reč cionisti ili sionisti. Ali sad, to je druga priča. I sabraše se svi Izraelici ka Davidu u Hebron i rekoše, evo mi smo kost tvoja i telo tvoje. I pređe dok Saul bijaše car, ti si odvodio i dovodio Izraelja. I Ahajah, Bog tvoj, rekao ti je, ti ćeš pasti narod moj Izraelja i ti ćeš biti vođ narodu mojemu Izraelju. Tako dođoše sve starešine Izraelove k caru u Hebron. I učeni s njima David veru, to jest zavet, u Hebronu pred Ahajahom i pomazoše Davida za cara nad Izraeljem, kao što beše kazao Ahajah preko Samuila. Pošto ga je Samuilo pomazao, sada već svi ili sve vojvode starešine Izraeleve su ga prihvatile. Potom otide David sa svijem Izraeljem na Jerusalim, to jest Jevus, jer onda bijahu Jevuseji koji življahu u onoj zemlji. I rekoše Jevušeji Davidu, nećeš ući ovamo, ali David uze kulu Sion, to je grad Davidov, to je Salem, to je Jerusalem. Jer David reče, ko prvi nadvlada Jevuseje, bit će knez vojvoda, i Joav sin Seruin iziđe prvi i posta knez. Posle siđe David u tom, posle seđaše David u tom gradu, zato ga prozva grad Davidov. I dan danas, kad odete u Jerusalim, vidjet ćete, oni su otkopali taj deo iz vremena Davida i Davidov grad. Vidjet ćete i kamenje, sve to stoji do dana današnjeg, baš kao što je to zapisano ovde, 1000 godina pre Hrista. I sazida grad unaokolo od Milona do ograde, a Jov opravi ostatak grada. I David jednako napredovaše i siljaše se, jer Ahajah nad vojskama beše s njim. Onaj koji jeste zapovednik vojske Božje je bio sa njim. A ovo su starešine među junacima Davidovim, koji junački radiše uzenj za carstvo njegovo sa svijem Izraeljem, da bude car nad Izraeljem po reči Ahajaha. I ovdje imamo opis starešina, i to kada čovjek čita onako mu deluje neverovatno, ali je tako bilo. I kaže, i ovo je broj junaka Davidovih: Jasovem sin Ahimanijev prvi između 30, on mahnu kopljem svojim na 300 i pobi ih u jedan put. Dakle, on je sa svojim kopljem u jednom naletu pobio 300 ljudi. A za njim je Eliazar sin Dodov, Ahošanin, on beše jedan od tri junaka. On beše sa Davidom u Fus Lamimu, kada se Filisteji skupiše na boj, i onda beše njiva puna ječma i narod pobeže od Filisteja. On stajaše usred njive i odbrani je pobivši Filisteje, i Ahajah dade izbavljenje veliko. I on je sam stajao nasuprot cele filistejske vojske, i baš kao što je Samson umlatio onih 1000 filisteja, tako ih je i on umlatio kopljem i nije odustao. I ta tri prva između 30 se siđaše ka steni k Davidu u pećini Odolamskoj, kada vojska filistejska stajaše u logoru u doleni Rafajskoj. A David beše onda u gradu, a straža filistejska beše tada u Betlehemu, i David zaželje i reče, ko bi mi doneo vode da pijem iz studenca Betlehemskoga i što je kod vrata. Tada ta trojica prodreše kroz logor filistejski i zahvatiše vode iz studenca Betlehemskoga, koje je kod vrata, i donesoše Davidu da pije, a David ne hte piti, nego je izli pred Bogom i reče,
Ne dao mi Bog da to učinim, edaliću piti krv tijeh ljudi koji ne mariše za život svoj, jer donesoše ne mareći za život svoj i nehteše je popiti, to učiniše ta tri junaka. A Avisaj, brat Joavov, beše prvi između trojice i on mahnu kopljem svojim na 300 i pobi ih i proslavi se među trojicom. Dakle, uzme koplje, uleti među 300 neprijatelja i umlati ih, to jest pobije ih samo kopljem. I Venaja sin, Jodejev sin čovjeka junaka iz Kavseila, koji učini velika dela, on pogubi dva junaka Moavska i siša ubi lava u jamu kada beše sneg. Dakle, to je neke džinove je pobio i jednog lava je umlatio. On ubi nekoga Egipćanina visokog 5 lakata, dakle 2,5 metra bio visok čovjek, imaše Egipćanin u ruci koplje kao vratilo i on izađe na nje sa štapom, istraže misircu koplje iz ruku i ubi ga njegovim kopljem. Dakle, on mali, misirca od 2,5 metra sređuje ko ništa. Zato što je Bog sve vreme bio sa njima. To učini Venaja sin Jodejev, bi slavan među ova tri junaka. Beše najslavniji između 30, ali one trojice ne stiže. I David ga postavi nad pratiocima svojim. Dakle, bodyguards, on je bio njegova telesna straža. A junaci između vojnika bijahu Asajlo, brat Joavov, Elahan, sin Dodov iz Betlehema, Samot, Arorijajen, zatim Helis, Felonjanin, Ira, sin Ikisov iz Tekoje i Javijezer iz Anatota. Savihej iz Husa, Ilaj iz Ahoha, Maraj iz Netofata, Heled sin Vanin iz Netofata, Itaj sin Rivajev iz Gavaje, sin Venijaminovih, Venaja iz Faratona, Uraj od potoka Galskih, Anilo iz Arvata, Azmavet iz Varoma, Elijav iz Salvona, sinovi Asima, Gozonjanina, Jonatan, sin Sagijin, Ararijin, zatim Ahijam, sin Saharov, Ararinin, Elifal, sin Urov, Efer iz Meharita, Ahije iz Feleona, Esro, Karmilac, Naraj, sin Esvajev, Jojlov, brat Natanov, Nivar, sin Agirijev, Selek, Amonac, Naraj, Virećanin, koji nošaše oružje Joavu, sinu Seruinu, Ira, Jetranin, Gariv, Jetranin, Urija, Heteim, Zavad, sin Alajev, Adiva, sin Sizan, od sinova Reumovijeh, poglavar sinova Reumovijeh i 30 sa njim, Anan sin Mašin, Josaf iz Mitne, Ozija iz Asterota, Sama i Jehilo, sinovi Hotana, Arirojna, Jedilo sin Samarijev i Joav brat mu iz Tise, Elilo, Mahanjanin, Jervaj i Josavija, sinovi Elmonovi, Jetuem, Moavac, Elilo, Ovid i Jasilo iz Mesloje. Ovdje imamo imena tih 30 junaka Davidovih, koji su bili takvi ratnici da se niko nije usuđivao da im stane na crtu. I dekod je David išao sa njima i sa svojih 600 ljudi koje je imao još sa sobom, on bi svuda pobeđivao. Dakle, nije postojalo nikakva vojna formacija koja je mogla da stane Davidu na put i da pobede. Dakle, svuda je David pobeđivao. I on kaže u psalmima, ruku si moju učio mačevanju. Zato što ga je Bog vodio i njegovu ruku je Bog vodio svetim duhom kako da ratuje sa neprijateljima Božjim. Jer je David sve vreme ratovao sa neprijateljima Božjim. I ovdje se spominje Urija, kome je uzeo ženu, a njega namestio da ga ubije.
I to je donelo shift, prekretnicu u Davidovom životu, da je u njegovom domu stalno su bile posle pobune, jer je prekršio jedno izuzetno pravilo koje nikako nije smeo da prekrši pred Bogom kao car. I to je bio kažnjen, i zaista kada gledamo Izraelja posle toga, kazna je velika i do dan danas ta kazna nekako se preliva na njih. Zašto? Zato što ne slušaju glas Boži onako kako Bog zapoveda. Veliki silni naš Bože, hvala neka ti je što imamo ovaj izveštaj junaka Davidovih i samoga Davida koji je bio pomazan za cara. Blagoslovi nas da dok sve ovo pokušavamo da razumemo, jer nam je i teško nama da izgovorimo uopšte ta imena i nikada ih nismo čuli i ne možemo da razumemo to njihovo junaštvo i borbu sa tolikim brojem ljudi, sa jednim kopljem u ruci i pobedu, da razumemo da kada si ti s nama, kako tvoja reč kaže, ko će protiv nas. Zato nas ti blagoslovi da uvek budemo na tvojoj strani, da ti uvek budemo verni i odani kao sluge tvoje, kao narod tvoj, da bi nas tvoja moćna ruka vodila i štitila i da bi nas ti proveo kroz sve nevolje kako što si proveo slugu tvoga Davida, da bismo ti bili verni i da bi se tvoje carstvo uspostavilo na zemlji i da bismo bili potpuno na tvojoj strani. To te molimo u Hristovo ime i hvala ti što si nas uslišio. Amin. Lep pozdrav svima.